إن الحمد لله نحمده ونستعينه. أي جماعة المسلمين السلام عليكم. Zahvaljujem se uzvišnom Allahu Đerlešanu, najljepšom zahvalom, onako kako to priliči njegovom savršenstvu i uzvišenosti na svim njegovim nimetima i blagodatima s kojima nas je on i svoga obilja obasuo. A posebnu zahvalnost ističemo uzvišnom gospodaru Allahu Đerlešanu, što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima umeta Pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Hvala uzvišenom Allahu Đerlešanu i na blagodati današnjeg dana u kojem je On nadahnuo naša srca i da bismo ukrepili svoje duše i da bismo u ovoj dinskoj atmosferi jačali svoj iman, podsjećajući se na ono što nam je naš uzvišeni gospodar propisao kako bismo organizirali svoj dunjalučki život u njegovom zadovoljstvu i kako bismo inša Allahu ta'ala u džennetu, u vječnosti uživali zbog toga. Ja sam za današnju priliku odlučio da vam spomenem nekoliko ajeta iz sure Ali Imran, u kojima uzvišeni Allah Đelešanu govori o djelima koje nas približavaju džennetu, Allahovom oprostu i koje nam daju i priskrpljuju epitet mutekija. Uzvišeni kaže sajdu billah, وَسَادِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عِدَّةٍ لِلْمُتَّقِينَ. Požurite Allahovom oprostu i džennetu prostranom koliko nebesa i zemlja, koji je pripremljen za one koji su bogobojasni, koji su mutekije. U sljedećim ajetima Allah Dželešanu nam objašnjava koja su to djela koja nas približavaju u njegovom oprostu, džennetu prostranom koliko nebesa i zemlja, i koja nas izdižu na nivou mutekija, bogobojazni i Allahu Dželešanu dragi njegovi robova. Allah uzvišeni kaže, estaizu billah, الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. To su oni koji dijele i troše na Allahovom putu kad su u izobilju, ali kad su i u oskudici. To su oni koji se u srdžbi savladavaju i koji ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobro djela čine. Vidite, na prvom mjestu Allah Đelešanu spominje trošenje na Allahovom putu. Zašto Allah uzvišeni spominje trošenje na Allahovom putu i dijelenje? Pa zato što su ljudi ubijeti škrti i što ne daju i što neće da troše na Allahovom putu. Zato Allah na toliko mjesta u Kur'anu Kerimu postiče i potiče vjernike da troše na Allahovom putu. Pa čak i onda, kako Allah kaže, kad su u oskudici. Nama je razumljivo da trošimo i da dajemo kad imamo, kad živimo u izobilju. Ali Allah u ovom ajetu ovdje kaže, to su oni koji dijele i troše kad su u izobilju i kad su u oskudici. Zašto uzvišeni Allah Đelešanu preferira i izdvaja generaciju ashaba i spominje ih u Kur'anu kao generaciju koja se, najbolju generaciju koja se ikad na svijetu pojavila, kad kaže kuntum hajra ummetin uhriđat min nas, te amuruna bil ma'rufa tanhauna 'anil munkar. Vi ste najbolji narod koji se ikad pojavio na zemlji. Zbog čega? Zbog toga što naređujete dobro, odvraćate od zla i što vjerujete u Allaha. To je ta ashabska najbolja generacija. Ali oni su najbolji i pored toga što uzvišeni Allah Đelešanu o njima govori i kaže وَيُبْحِرُونَ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ حَصَاصًا. I oni troše i daju i zbog toga u srcima svojima ne osjećaju nelagodu, iako im je i samima potrebno. Jedne prilike je Allah poslanik pitao ashabe koja je to najbolja je Allahu najdraža sadaka. Pa su ashabi kazali, to Allah i njihov poslanik najbolje znaju. A onda je poslanik alejhiselam što sam kazao, najbolja sadaka je ona koju daješ u cvijetu svoje mladosti, kad si mlad, kad ti je i samom potrebna. Kad ti je i samom potrebna.
vidiš. Braćo draga, što nama uzvišeni Allah jednima daje manje, jednima daje više? Jedni žive u izobilju, jedni skapavaju od gladi. Što je Allah dao u sirotinju? Mogu je Allah uzvišeni jer su njegovim rukama riznice dobra, riznice na fakije, riznice bogatstva. Mogu je i njima dati, ali nije im dao. Pa ostavio je Allah uzvišeni. Da bi nas kojima je dao prokušao. Kako Allah kaže, lijabludakum fima atakum fastabiqul khayrat. Da bi vas on prokušao u onome što vam je dao, pa se takmičite u dobru. Da nije bilo mumina otvorene ruke, zar bi mi danas u ovom Lucarnu imali jedan ovaki islamski centar. Da su ljudi škrtare. I da su ljudi slušali šejtanske naloge koji nas stalno straši siromaštvom, kako Allah dželešanu posjeća na to, kaže: "Eš šejtanu ja'idukum ul-fakra ve ja'murukum bil-fahša, vallahu ja'idukum magfiratan minhu ve fadla." Vas šejtan neprestano straši siromaštvom i on nas stalno siromaštvom, a Allah vam od sebe daje blagodati, neizmjerne blagodati, jer je on neizmjerno dobar i blagodat. Zato, ako nam je Allah uzvišan i dao, trudimo se da sad i zaslužimo džennet kod Allaha. A nemojmo onim što nam je Allah uzvišan i dao, da sebi propast izgrađujemo i gradimo. Kako Allah kaže, da enfiku fi sebi nila, troše na Allahom putu. Vela turku bi ejdikum ile tehluke. I nemojte se svojim rukama bacati u propast. Va ahsinu. I činite dobro. I na Allah i hibbul muhsinin, jer Allah voli dobročinitelje. Drugo što Allah uzvišeni spominje u ovome ajetu jeste savladavanje u sržbi. Zašto Allah o toliko vrlo važne stvari, a Allah u svojoj knjizi ne spominje ništa osim ono što je od iznimne važnosti i značaja. A među toliko stvari Allah uzvišeni spominje savladavanje u sržbi. Pa zato što je sržba naša svakodnevna pojava, sveprisutna pojava. I zato što je ona vrlo često uzrokom naših konflikta, uzrokom naših nesporazuma, uzrokom naših svađa, uzrokom naših razvoda brakova i tako dalje. Zato što je čovjek ili žena eksplozivna i eksplozivan i ne može da osaduje uhuji i onda se čitavu života kaje. Koliko smo puta u životu u srčbi izrekli nešto ili uradili nešto zbog čega smo se kasnije kajali i voljeli bismo da nismo tako postupili nego išta na ovom svijetu. Ali kako poslanik Alisa to se vam kaže, riječ izgovorena je šejtanska odapeta strela koju nikad ne može vratiti. Ti kad nešto izgovoriš, kad to ode u eter, gotovo je. Zato Allah uzvišeni nama sugerira da se savladavamo u sržbi, da se kontrolišemo. Kako je Allah poslanik jedne prilike pitao ashabe, znate li ko je od vas najveći junak? Pa su oni kazali, onaj koga savladamo u neprijatelja u dvoboju. Najveći junak je onaj koji neprijatelja savlada u dvoboju. Kaže poslanik, ne, ne. Najveći junak od vas je onaj koji sebe u sržbi savlada. U huji tako zove. Sljedeća stvar koja Allah spominje jeste da afina ani nas. Oni koji praštaju ljudima. Vidite. Allah neizmjerno voli da smo velikodušni jedni prema drugima. Da praštamo jednom drugome. Uvrede, neprimjerene postupke, prevare, zakidanja u životu i tako dalje. Mi na taj način pokazujemo svoju plemenitost, svoju dobrotu. A plemenitost i dobrota je odlika samo jake mu'mina, jake muslimana.
Da bismo mogli drugim praštati, naše srce mora biti natopljeno milostivosti, milošću, koja je Allahovo svojstvo, koja je svojstvo svih Allahovih poslanika itd. A iz koje izvire osjećaj za praštanja. Onaj čije srce nije milostivo, nego je kruto, ne može vratu muslimanu oprostiti. Braćo moja, fali nam te milostivosti, saosjećajnosti. Sve više ona iščezava u našim srcima, čak prema našim roditeljima, čak djece prema vladima, čak prema rođenoj braći i sestrama, tetkama, dajđama, amiđama itd. Bude se po mjesec dana, po dva mjeseca se ukosni bude, ne obiđe se amiđa, ne obiđe se tetka, ne obiđe se rodina itd. itd. A zahvaljujući tome, Allah nam povećava i daje u svemu, ako pazimo i iskazujemo svoju dobrostivost i plementost prema onima bližnjima. A moramo iskazivati prema svim ljudima, jer jedne prilike Allah poslanik alejhiselam sam vam rekao ashabima, nećete vjerovati dok ne budete milostivi. Pa što ashabi kazali Allahu poslaniče, mi smo doista milostivi. Kaže, ne mislim na milost prema vašim bližnjima, nego misli na milost prema svim ljudima. Ispričat ću vam ukratko jedan slučaj koji se desio u vrijeme halife Omera radijallahu anhu. Neki mladić došao je sa svojom devom, dovezao trgovačku robu na pijacu Medine i tamo iznio svoju robu, izložio, a devu svezao. Deva bez bele ogladnjala, otrgnula se i u prvi bostan na koji je naišla, ušla i čovjeku napravila zija, napravila štetu. Pojela mu ono, one hasulate, ubrstila mu voće i tako dalje, i kad čovjek ugledao šta mu je uradila od baše, on zakamen u glavu i deva na licu nestala. Kad je ovaj u jednom trenutku pomislio šta mu je s devom, došao, nema deve, tražio je, nađe je uginulu mrtvu u baši toga i toga. Pošao da viće, izađe domaćin, kaže mu šta sam ovo odradio, deve, pa vi šta mi je uradila. A on u onoj huji, o kojoj smo malo prije govorili, onoj srži, onoj ljudi, zaisti onaj kamen i onoga domaćina u glavu i ovaj na licu mjesta mrtve. Kad su sinovi ovoga vidjeli, ščepaju ga, zgrade ga i pred halifu. Šta je tu? Pita halifa. Kaže, vladar u pravom vjetnju, ovaj je ubio našeg oca. Jesi li? Kaže, jesam. Ispriča kako se desilo. Kaže, po islamu ti je smrtna kazna, po islamu je glava za glavu. Ako si ubio, moraš biti ubijen. Ovaj njemu kaže, vladaru pravovjerni, ja znam da je tako. Ali kaže, ja imam jednu potrebu. Moj otac je skoro preselio na ahiret i ostavio je neko zlato za koje samo ja znam. I ako vi mene sad, kaže, ubijete, to zlato će ostati skriveno i neće biti podijeljeno nasljednici. Molim te da mi dadneš 3 dana roka, da ja odem svojima i da im kažem gdje je to zlato, da bi on to mogli podijeliti, a ja ću se, kaže, vratiti. Kaže njemu halifa, a kako ja tebi mogu vjerovati? Ko će garantovati za tebe? A pošto je kod halife bila još jedna grupa ashaba, on gleda po licima onih prisutnih ko bi mogao garantovati za njega, i on upre svojim prstom u Ebu Zerra, jednog uglednog ashaba. I njega Hazreti Omer pita, Ebu Zerra, hoćeš li ti, kaže, garantova za njega? Kaže, hoću, kaže, vladar pravde. A šta, kaže, ako se on ne vrati, znaš li ti da tvoja glava mora mijenjati njegovu glavu? Kaže, znam. I on pusti momka. Mama, kode? Treći dan, kad treba da dođe, nema momka. Već blizu akšan, svijet se okupio, svijet počeo da sažalje ovakvu zemlju, ode njegova glava, zbog glave nepoznatog čovjeka. Međutim, pred sam je akšan, eto ti toga momka, sad se uznojio, zadivo, prašnjav, i tako je došao, kaže, evo mene, kaže, vladar upravo. I sad svima je lahnulo i njega
Hazreti Omer radijallahu anhu pita, šta je to što te je navelo da se vratiš? Kaže, navelo me je da se vratim, da se ne kaže da je u ummetu pejgamberovom nestalo zadane riječi. I iskrenosti. Pita Hazreti Omer radijallahu anhu Ebu Zera, šta je tebe navelo da garantuješ za njega? Navelo me je da se ne kaže da je u ummetu Islama i muslimana nestalo povjerenja i nestalo emaneta. Kad su to čuli sinovi odovi od ovog ubijenog čovjeka, rekli su mi ovo ne odprašamo. Odustajemo od smrtne kazne. Njih pita Hazreti Omer radijallahu anhu, šta je vas navelo da tako postupite? Oni kažu, navelo nas je da se ne kaže da je među muslimanima nestalo milostivosti. Milosti. Braćo, moramo biti milostivi jedan prema drugom. Mi smo sebi najbliži, mi smo sebi najbliži, a Allah nas je učinio džematom, nazvao nas braćom. Pa ako braća međusobno neće biti milostiva, neće praštati jedan drugom, a ko će onda? I da završim sa ovim ajetom u kojem Allah dželešanu dalje opisujući ove mutekije, one koji žude za džennetom, kaže وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I to su oni koji kad ne valjalo djelo učinu ili se prema sebi ogriješe, brže bolje se Allaha sjete. I zamoli Allaha za svoj oprost. Zamoli Allaha za oprost svojih grijeha. Vidite, braćo, koliko god da se čuvamo grijeha, mi ćemo upadati u grijehe. Ali kakva je razlika između nas, vjernika koji griješimo, i nevjernika koji griješe? Razlika između nas i njih je ta što njihovi grijesi ne tiše, niti duša boli zbog toga što su pogriješili. A nas tišti i mi se kajemo. I kad učinimo grijeh, pitamo se, pa jesam ga mogu izbjeći, pa što ga nisam izbjegao, pa što sam ga uradio i tako dalje i tako dalje. Jer mi u duši osjećamo grižnju savjesti, prijekor. Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad vi ne biste griješili, Allah bi stvorio stvorenja koja bi griješila, ali se Allahu kajala i molila Allaha za oprost. Braćo moja draga, bez obzira na stepe naše griješnosti, stalno Allaha molimo za oprost. Ma koliko bili dobri muslimani, uvijek strahujemo je to dovoljno, je to ispravno i kako treba. I strahujemo od džehennema. A s druge strane, ma koliko griješni bili, koliko naše duše opterećene grijesima bile, trudimo se, braćo moja draga, da što češće Allaha uzvišenog spominjemo, da što češće uzvišenog Allaha molimo za oprost i imajmo lijepo mišljenje o našem gospodaru, da je on milostiv, da je on prašta i tako dalje i tako dalje i uzdajmo se u njegovu milost. Navodi se jedna predaja, doći će se sa čovjekom kojemu će biti presuđeno da ide u džehennem. Pa kad ga meleki zebanije povedu prema džehennemu, kaže, on će se stalno obazirati. Pa će Allah ovim melekima kazati, zaustavite ga i zaustavite ga. Pa će ga Allah uzvišeno pitati, kaže, robe moj, nakon što je presuđeno, zašto se obazireš i okrećeš stalno? A on će reći, gospodar moj, ja ovako nisam zamišljao. A onda će Allah Dželešanu reći, jesi li uradio kakvo dobro djelo, a da te nije upisano u knjigu tvojih dobrih djela? Kaže, hvala gospodaru, sve upisano. A je li ti upisano u knjigu tvojih loših djela, neko djelo koje ti nisi uradio? Kaže, hvala gospodaru, nije, sve je tačno upisano. Pa kaže, zašto se onda obaziš? Kaže, gospodaru, ja sam imao lijepo mišljenje o tebi. Ja sam se uzdao u tvoju milost i nikad nisam gubio nadu u tvoju milost,
bez obzira na moje grijehe koje imam treću. Allah uzvišen će kad vratne. Pa zato imamo lijepo mišljenje na našem gospodaru, braćo moja draga, i trudimo se koliko je u granicama naših mogućnosti da slušamo našeg gospodara, da usklađujemo svoj život prema našem gospodaru, prema programu života koji nam je propisao naš gospodar. Trudimo se, braćo moja, da čuvamo svoju vjeru u svojim srcima, u svojim kućama, u svojim džematima i gdje god možemo umjeti pejamberovom sallallahu alejhi ve sellem. Vi živite ovdje gdje živite, nigdje nije lako biti musliman. Sigurni budite, ni u Kairu, ni u Bagdadu, ni u Damasku, ni u Alžiru, ni u Tunisu, ni bilo gdje, a kamoli ovdje u ovakvom okruženju. Ali, braće moja draga, onaj, kako Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko u vremenu opće društvenih poremećaja radi onako kako je po Allahovoj knjizi objavljeno, kaže poslanik, imat će nagradu vas 50-orci, to je 50-orci ashaba. Pa je ovaj ashab koji je pitao poslanika za to, rekao je, jer nas ashaba je oni ljudi iz tog vremena, kaže vas ashaba. I doći će vrijeme kada će vjeru biti teško držati ko žišku na dlanu. Ako je držiš, teče, ako je pustiš, ugasi se. Ako malo popustiš u Allahovoj vjeri, oslabiš, zalutaš, skreneš. Ako je čvrsto držiš, Boga mi svakodnevno ne laziš na razne peripetije. Ali kako je poslanik rekao, el eđu ala kadri mešaka, nagrada je prema uloženom trudu, prema podnešenoj tegobi, što je teže, što su iskušenja veća, a što u njima uspijevamo, to je nagrada kod uzvišnog Allaha i lašanom, sve obilnija, veća i ljepša. Kulu kao mi hada, ve stakfirullah, ni velikom i salamu. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن الشرف السرية. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم أصلح أحوالنا وأحسن أعمالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا وبلغ أمورنا خيارنا ولا تبلغ أمورنا شرارنا ولا تؤاخذنا مما فعل السفهاء منا وكن لنا ولا تكن علينا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وقهر أعداءنا وأعداء المسلمين. اللهم ثبت صفوف المسلمين. اللهم أيد جيوش المسلمين وعساكر الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.